Takmičenje iz matematike na Prirodno-matematičkom fakultetu organizuje se u posljednjih nekoliko godina, kao i pripreme za to takmičenje. Obostrana je korist što se na PMF-u takmiče najbolji matematičari iz Južno-Bačkog okruga, jer profesori upoznaju potencijalne studente, a maturanti njih i rad na fakultetu. Opštine iz tog dela Vojvodine, dakle tu je prvenstveno Novi Sad, a također jesu tu i učenici iz Bačke Palanke, iz Bačkog Petrovca, iz Vrbasa, iz Temerina, Bečeja. Dakle, očekujemo ukupno 150 učenika. Pripreme za ova takmičenja koje se rade u školama nisu tog kvaliteta, jer se na PMF-u, kako kažu, mnogo kompleksnije pristupa matematičkim problemima i teorijama. Nakon opštinskog takmičenja sutra će znanje pokazati najbolje matematičare srednjih škola iz Južno-Bačkog okruga. Društvo matematičara Novog Sada i naš departman zajedno su organizovali jako lepe pripreme na ove takmičenje. Oni su krenuli tamo negde u oktobru i od tada do sada svake subote 4 sata intenzivnih tih priprema se održavalo i organizatori su obratili pažnju da to zaista bude priprema. Učenici će se na PMF-u okupiti pola sata pre početka takmičenja, koje je zakazano za 10 časova. Rešavanje matematičkih zadataka traje 3 sata, a potom će komisija pregledati rešenja. Dok budu čekali rezultate, mladi matematičari neće sedeti skrštenih ruku. U toku tog vremena dok komisija pregleda zadatke, to je nekako najstresniji period za učenike, jer tu sad oni više ništa ne mogu da učine i vrlo su nestrpljivi. I onda smo mi odlučili da pokušamo da eksperimentalno napravimo jedno druženje za njih, gde će zajedno igrati društvene igre i na taj način ne samo se družiti, nego će im i brže proći vreme. Prema njegovim rečima, u pitanju su igre koje zahtevaju mnogo taktike, razmišljanja, mašte i logike, što je prirodno za matematičare, a sve u cilju da se što bolje osjećaju na ovom fakultetu.